250. raketna brigada za protivvazdušna dejstva je jedinica koju karakteriše visok nivo osposobljenosti ljudstva, visok moral i visok stepen ispravnosti tehnike. Poznata je posvećenost i poistovećenost ljudstva i tehnike, ali danas mi je posebno zadovoljstvo da mogu da kažem da posle višedecenijskog prekida u opremanju savremenim sredstvima protivvazdušne odbrane, 250. raketna brigada i 3. raketni divizion su jači za bateriju pancira S1. Na taj način su naše borbene mogućnosti nemerljivo jače, višestruko veće i borbene mogućnosti i operativna sposobnost brigade značajno unapređena. Sigurno je da u naoružanju brigade imamo artiljerijsko-raketni sistem koji je u svojoj klasi i najbolji i najmoderniji, ali mogu da izjavim da ljudstvo koje radi na tom sredstvu je također vrhunski obučeno i sposobno da ga upotrebi i da izvrši sve svoje namenske zadatke.